Znači, večer matematike, evo održavamo je 4. put u elektrostrojarskoj školi. Večer matematike je događaj pod pokroviteljstvom Hrvatskog matematičkog društva. Održava se 4. godinu za redom i cilj je promicanje matematike i popularizacija matematike među svim uzrastima. Krenulo je samo sa par škola srednjih i fakultetom prije 4 godine, a sada je uključena cijela Hrvatska od vrtićke dobi, osnovnih škola, srednjih škola i fakulteta. Naša škola sudjeluje sve 4 godine i svake godine mi nastavnici se trudimo naći nešto zanimljivo, napraviti nešto novo i mislim da smo veoma uspješni s obzirom da svake godine prosjeku imamo oko 200 ili 250 učenika koji sudjeluju u večeri matematike. Dobar dan, ja sam Lucija Plantak, studentica sam matematike i pomažem u provedbi večeri matematike na elektrostrojarskoj školi. Znači, moj je zadatak uz kolege profesore, osnovali smo CSI tim, te smo mi detektivi koji rješavamo zločince i uz to nam pomažu naši učenici. Pa moji dojmovi su odlični, stvarno je i zabavno i dobro mi je iskustvo, pošto je to posao s kojim ću se ja baviti za evo sad 3-4 godine, ovisi kad prođe faks. Tako da, super mi je. Ja sam Ana Pari, prijavila sam se na večer matematike, zato je volim matematiku. I drago mi je da ovom večeri matematike pokazuje se učenicima koji toliko i ne vole matematiku i možda baš i ne ide, da matematika nije tako strašna i da ima